U javnosti je ostala zabeležena izjava sada pokojnog patrijarha Irineja da crkva neće plaćati porez dok joj se ne vrati sva imovina. Njegov naslednik, patrijarh Porfirije, tvrdi da se crkva drži zakona i plaća porez kao i svi građani. Nijedan poreski zakon ne izuzima crkvu iz poreskog sistema, iako je to predviđeno evropskim zakonima za opšte korisne aktivnosti verskih zajednica. Jedini izuzetak je da crkva ima pravo na povraćaj plaćenog poreza za oko desetak zakonom predviđenih proizvoda, koji su usko vezani za bogosluženje. Na tom spisku je, na primjer, tamjan, vosak, ali i orgulje. I zaista, u prodavnici Srpske pravoslavne crkve po fiskalnom računu koji smo dobili može da se zaključi da su PDV-a oslobođeni tamjan i voštane sveće, ali i parfem, koji nikako ne može da se dovede u vezu sa bogosluženjem. Isti je princip i kada je u pitanju imovina. Crkve su oslobođene poreza za imovinu koju koriste u bogosluženju, ali bi morali da plaćaju porez na imovinu od koje privređuju. Odgovor na pitanje da li na ovu imovinu plaćaju porez nismo dobili iz Srpske pravoslavne crkve, dok su iz nadležnog sekretarijata za javne prihode grada Beograda odgovorili da je to tajni podatak. Kolikom imovinom raspolažu naslućuje se iz podataka Agencije za restituciju. Srpska pravoslavna crkva podnela je 1602 zahteva za povrat poljoprivrednog, šumskog, građevinskog zemljišta, poslovnih i stambenih objekata i druge imovine. Do sada je vraćeno više od 56.000 hektara zemljišta i objekti površine gotovo 53.000 metara kvadratnih. Crkve i verske zajednice iz budžeta dobijaju sredstva po različitim osnovama. Zakon ostavlja mogućnosti da država iz budžeta plaća penzijsko, invalidsko i zdravstveno osiguranje za sveštenike i verske službenike. Iz budžeta se po tom osnovu iz godine u godinu isplaćuje sve više sredstava. Od 2018. zaključno sa 2022. isplaćeno je oko 1.340.000.000 dinara, što po trenutnom srednjem kursu iznosi oko 11,4 miliona evra. Srpska pravoslavna crkva u svom vlasništvu ima i poslovne prostore ne samo na ekskluzivnim lokacijama u Beogradu, već i u drugim mestima, ali i u drugim bivšim jugoslovenskim republikama. Primjera radi, u Budvi ima hotel i turističku agenciju za hodočasnička putovanja. Da imaju imovinu i u centru Zagreba bilo je jasno pre 3 godine kada su se zagrebački ugostitelji pobunili jer im Srpska pravoslavna crkva nije umanjila rentu uprkos koroni.